Od 2018. godine Gradska uprava grada Bijeljina je uspostavila fondaciju tada sa JEP inkubatorom poslovnih ideja. Sada je to već fondacija Impact, inkubator poslovnih ideja. I od 2018. do danas imamo zaista sjajnu saradnju. Ove godine smo tradicionalno već raspisali novi javni poziv. Javni poziv je otvoren sve do 31. avgusta 2023. godine. Mogu da se prijave sva zainteresovana lica koja imaju prebivalište u Bijeljini, koja žele da počnu novi posao, to jeste nezaposlena lica koja su na Zavodu za zapošljavanje i žele da pokrenu nešto svoje. Osim toga, mogu da se pokrene već postojeći start-upovi do godine dana koji posluju, s tim što moraju da zaposle još jedno novo lice nakon procesa inkubacije. I mogu nevladine organizacije koje žele da osnuju socijalno preduzeće i da zaposle novo lice. Osim toga, mogu i već zaposlena lica da registruju dodatnu djelatnost. Dopunska djelatnost nije dozvoljena, ali također i oni moraju da zaposle novo lice. Jer Impact inkubator poslovnih ideja ima za cilj nova zapošljavanja i stvaranja novih radnih mjesta. Program je zamišljen tako što će prvobitno da bude obuka. Obuka je namijenjena za ljude koji dostave svoju prijavu na naše adrese. Obuka će da traje 6 časova. U saradnji sa Fondacijom Impact mi ćemo da se dogovorimo u kojim terminima i sa polaznicima. Nakon obuke, tokom obuke se piše biznis plan, imaju mentorsku i stručnu pomoć i kada se napišu biznis planovi, onda ide prezentacija. Završna prezentacija ima za cilj da se izaberu najbolje ideje i najbolje ideje dobijaju novčanu pomoć, to je u iznosu od 5000 maraka, međutim često ta finansijska pomoć nije ono zapravo najbitnije, nego učešće na sajmovima, marketing pomoć, razne edukacije, obuke, budu ono na čemu su naši polaznici nekako najzahvalniji. Obuke će se održavati u Inovacionom centru za održivi razvoj, to je Filipa Višnjića broj 17, gdje se danas nalazimo. Ovaj prostor predstavlja na neki način, sam po sebi je inkubator za razvoj novih biznisa i pozivamo sve zainteresovane da dođu, da pročitaju javni poziv i da se prijave kako bismo stvarno u Bijeljini stvorili jedan preduzetnički ambijent. Evo, ako krenemo od 2018. pa do danas, možemo da vidimo da mi dalje pratimo njihov rast, razvoj, da oni učestvuju dalje na našim javnim pozivima. Ukoliko pogledamo, eto, samo prošlu godinu, na sajmu ženskog preduzetništva koje je osnovano, organizovano u Bijeljini, bile su naše polaznice Impact inkubatora, čak njih 5-6. Također, oni se vrlo rado odazovu i kada su neke druge naše aktivnosti i ove godine ćemo da ih pozovemo, učestvuju na dodatnim obukama, edukacijama, na sajmovima koje smo imali u Sarajevu, u Bijeljini i širom Bosne i Hercegovine, tako da nekako nema kraja procesa, nego od onog trenutka kad oni uđu u inkubator, oni su tu dio naše zajednice i mi se zaista trudimo da im pomognemo, da pratimo i da na neki način budemo apsolutno kao grad pomoć i podrška. Da li to znači da je dosta pozitivno utjecalo na žensko preduzetništvo? Apsolutno, apsolutno. Kada pogledamo sve do sada polaznike, žene su nekako uspjele da stvore određenu zajednicu i da rade na razvoju ženskog preduzetništva kako kroz Impact, a tako i u našem gradu. Znači, još jednom da kažemo, dokad mogu da se prijave, na koji način? Prijave su otvorene do 31.8. Prijave su dostupne, to jeste obrazac za prijavu je dostupan na sajtu grada, na portalima u našem gradu i na sajtu Fondacije Impact. Također možete da dođete u gradsku upravu u odsjek za lokalni ekonomski razvoj i evropske integracije, gdje ćemo vam vrlo rado odštampati obrazac ukoliko je tu našim građanima jednostavniji način za prijavu. Postoje više načina prijave. Jedan od načina je da uzmu obrazac sa sajta ili na već dostupnim platformama, popune i pošalju na mail adresu koja je dostupna u javnom pozivu. Drugi način je da odštampaju, uredno popune i donesu na pisarnicu grada Bijeljina. I treći, možda neki najlakši način je online prijava
na linku koji je dostupan u sklopu javnog poziva. To je uvijek zanimljiv podatak zato što ljudi u principu ih postavljaju pitanje koliko novaca, koliko ljudi će proći obuku. Ove godine to je iznenađenje zato što imamo dodatna sredstva, tako da ukoliko bude bilo potrebe, vrlo rado ćemo da podržimo stvarno sve najbolje ideje jer su se stvorila i dodatna financijska sredstva i mogućnosti.